Srdačno pozdrav, dobrodošli u novo izdanje podcasta Bura. Sa mnom danas u studiju gospodin Mario Kordić, gradonačelnik Mostara. Mario, dobrodošao ponovno u Buru. Hvala Igore, lijepo je biti opet ovdje i razgovarati o temama grada Mostara. Brzo prođeše ove četiri godine? Jesu prebrzo, tri i po, točnije. Malo smo kasnili, ako se sjećate s mm -hmm. mandatom, jer su izbori bili malo pomaknuti. Jesu baš i u hipu su imeni prošli. Uzbudljivo je rad u gradu Mostaru i puno je tema. Svaki dan čovjek radi Uh, puno se tog dešava vrijeme, bukvalno curi, ali dobro, tu smo gdje smo. Uh, ovaj mandat, evo, ajde idemo krem tako, idemo ga malo proanalizirati i ocijenti. Uh, s moje točke gledišta, uh, kao građanina, stanovnika ovog grada, napredak je očigledan. Uh, dakle, ono, golim okom se vide, vide mnoga poboljšanja, međutim, istovremeno imamo i mnoge stvari da nas i dalje opterećavaju koje nisu riješene, bilo je dosta govore prije četiri godine da će se rešavati, ne znam, od partizanskog, pa evo, kroz emisiju ćemo ovaj, proći sve, ali bilo je tih nekih točaka o kojima je bilo puno govora, tu, nažalost, ništa nije urađeno, što više još je gore, recimo, priča sa partizanskim je još se pogoršala, ali neke druge stvari u istinu jesu se poboljšale od higijene, čistoće ulica, pa malo je to sve zategnuto, su ulice se preslače i tako dalje, profunkcionirao je aerodrom, ima napretka. E sad, s tvoje točke gledišta, kako to sve izgledalo. Pa evo, prvo, drago mi je hvala ti što primijetiš ipak neku razliku. E, što se tiče samog grada, mogu ja možda nekako napraviti uvod kako je to izgledalo prije tri i pol godine kad smo došli u mandat, e, opterećeni Činjenica onda nemamo gradskog vijeća, dokumentacija sva po kojoj grad treba funkcionirati ili ne postoji ili nije usklađena sa višim e, zakonima koje su umeđu vremenu se mijenjali i donosili, grad Mostar imao gradsko vijeće pa to nije mogao pratiti. E, Ta smo shvatili da ćemo imati vrlo ozbiljan problem ako ne krenemo što prije rad u gradskom vijeću i te odluke jednostavno usklađivati sa zakonom da grad ima jasno, jasne odluke po kojima funkcionira. Drugi veliki problem je bio to političko opterećenje, naime, nakon 12 godina bez izbora i nakon one lude izuborne atmosfere, da li će kredonačalnih biti ova ili onaj, je trebalo je jedno pola godine da nekako se svi smirimo i vratimo u radnu dinamiku. Puno smo tu radili da pokažemo kao netko koji je osvojio većinu mandata u gradskom vijeću, netko koji ima gradonačelnika svog, da partnerima, jer Mostarski izborni zakon je takav kakav je, da ne može nikko sam upravljati ovim gradom, da im dokažemo da smo dobronamirni, da smo na nekoj liniji, da ra, zajedno radimo grad. Trajalo je to nekakve pola godine jer je ogromno nepovjerenje bilo u tom vrijeme u gradskom vijeću. Budžet grada Mostara poprilično skroman, 50 tak i nešto miliona maraka u to vrijeme. Potrebe grada, kako ste rekli sve bilo zapušteno infrastruktura, aerodrom, javna poduzeća na rubu kolapsa. Uglavnom, za šta god smo tad uhvatili, nije funkcioniralo. Sjećate se, Čirina zgrada na sred ulice, takozvana Škobića draga ulica završena nova, međutim prekinuta nekim privatnim problemima tada obitelj koja je tu živla i nerješenim i odnosima. I takvih puno, puno stvari mogu bi dujetru nabrajati. Dvorana koja se radi 40 godina nije usklađena više dokumentacija sa današnjim standardima takvih infrastrukturnih objekata. I na sve to skupa nekako nervoza i očekivanje građana grada Mostara da se preko noći sve skupa promijeni. Jer se takav narativ stvorio, nismo imali izbora, sad i konačno imamo, imamo gradsko vječe, podjutra po je sve bolje rano mi smo se uhvatile taj posla vidjeli da su prostorno planska dokumentacija grada Mostara koja je osnovna stvar za razvoj jedne lokalne zajednice datira još iz 80-ih godina neupotrebljiva nikako Prihvatili smo se posla i krenuli ne jednu po jednu stvar rješavati, već bukvalno formirali timove, uhvatio se svak neke teme. Ja sam tu bio u ulozi nekog koordinatora da prave ljude s potencijalom postavi na pojedina mjesta uh, i da zajedno poguramo čitav grad u svakom segmentu. I tad se radilo na projektu uh, rekonstrukcije, odnosno obnove javnih poduzeća, uh, dizajnja kapaciteta tih poduzeća da mogu isporučiti rezultat, pa onda danas svjedočite aerodromu koji je tad imao nula putnika, danas 40.000 putnika, šest linija. Upravo ovih dana potpisali smo jedan ugovor sa jednom kompanijom, najavit ćemo ga sutra kao neka potes koji će u 2025. donijeti dodatnih šest linija. Pokušat ćemo ići sljedeću godinu već na 100.000 putnika. To nam otvara naravno nove izazove da moramo širiti zgradu aerodroma i tako dalje, ali to su sad slatke brige. Radili smo tri i godine na ujedinjenju i to je projekat je posebno težak bio jer je tu stajalo veliko nepovjerenje u ujedinjenju komunalnih poduzeća. Bilo je... Da, samo da, da podsjetimo, to, je, to je priča isto koja barem 15 godina je ako ne i više priča o ujedinjenju gradskih komunalnih poduzeća. Tako je, od 2012. je bio pokušaj zadnjih ujedinjenja koji nekako nije uspio. Ovaj, međutim, to je nešto što se moralo napraviti jer grad ne može imati tri komunalna poduzeća. to je neracionalno, ne funkcionira, jednostavno jedan model koji nije upravljiv. Ovaj, I onda smo tražili nekako evo, i političku spremnost da se završi taj projekat ujedinjenja komunalnih poduzeća jer u Mostaru čim nešto ujedinjujete, to je nekakav problem nekom. Ove, međutim, moja odgovornost je bila čisto prema građanima isporučiti, što kažete, bolju higijenu grada, zelene površine i sve ono što komunalno poduzeće radi i preduvjet za to je bio da se spoje ta poduzeća kako bi racionalno trošili novce. Paralelno sa spajanjem tih poduzeća smo radili kroz budžetska sredstva ojačavanje tih poduzeća da u jednom momentu kad sve to skupa zaživi, da su oni dovoljno snažni da mogu isporučiti ono što ljudi od njih očekuju. Deponija vječita tema grada Mostara, ako se sjećate s početka mandata, je bilo da smo imali mjesec dana još dovoljno prostora za odlaganje, ipak nakon tri i po godine svjedočimo da još uvijek ona ima pravo pravomoćan plan prilagodbe. Čekali smo okolinsku dozvolu, evo i taj moment se završava. Vrlo brzo krećemo u sanaciju uborka, otvaramo novo deponijsko polje koje će trajati pet godina i za toga se zatvara priča i to je ono što ja tri i pol godine govorim. Međutim, kroz sva je se uborak provlačio i politički i ovako i onako. Imali smo stvarno lošu nekakvu atmosferu oko uborka i zato je to sve skupa trajalo. Ja bi osobno bio sretan da smo sad trenutno na već pola plana prilagodbe, to bilo u tom momentu realno. Neki ljudi, politika nije to razumijevala i kočila nas u tom svemu. Ali evo, ok, nikad nije kasno ako se ide u nekom dobrom smjeru. E, vodovod tad sa ogromnim dubiozama, sa vrlo nestabilnom vodoopskrbom, sustav koji je funkcionirao na Windowsima 95, e, možete sami zamisliti kako to se skupa Ova, izgleda, ipak smo napravili sa novim menačmentom jedan veliki iskorak, dobar dio gubitaka u mreži popravljamo kroz ovu infrastrukturu, e, osigurana su vodosnabdjevanje građana grada Mostara, evo vidite, svjedočili ste u ovoj godini gdje su suše bile, gdje druge lokalne zajednice su imale ozbiljne probleme zbog rada, kakav smo isporučili, grad Mostar nije ni osjetio to, e, radili smo dodatno i na ekološkoj priči kada je vodovod u pitanju, naime, završili smo jedan projekat koji je meni izuzetno drag, To je Fi6, to je jedna cijeva koja spaja Studenac sa Biskupskom glavicom, gdje su glavni rezervari grada Mostara. E, taj projekat će nam osigurati da biološki minimum rijeke Radovolje bude očuvan kroz ljetne periode. I već do godine bi trebali svjedočiti efikasnosti tog projekta, tako da se baš veselim da radobolja i ljet teče u nekakvom normalnom kapacitetu. Uh, otvarali smo industrijske zone, pokrenuli energetsku tranziciju Bosni, odnosno grada Mostara, a su, sudiću se reći nekako se postavili tu i kao lideri u Bosni i Hercegovini nakon ovog nesretnog rata u, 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 u uh, Ukrajini se pojavila ta energetska nestabilnost čitave Evrope, naravno da je i nama dala izvjesne glavobolje i razmišljanja kako tome doskočiti, s obzirom da smo imali iz 2012. planove u tom smjeru već donešene, mi smo razvijali dalje tu cijelu priču. Našli dosta investitora koji su zainteresirani da grade zajedno s nama ovaj, takva postrojenja. Grad Mostar je se tu odvažio i sam radio jedan projekat od 50 MW. E, uspješno smo ga završili. Tražimo sad partnera za razvijanje tog projekta. On konkretno ljudima e, znači da će u Grad Mostar desetak miliona maraka od te investicije godišnje imati u svom budžetu. Deset miliona maraka prevedeno u vrtiće škole ili bilo kakve druge programe, znači dvije škole godišnje, tri vrtiće vrtića godišnje, a da ne pričam kakvih sve potencijalnih socijalnih, kulturnih mjera i ostaloga donosi, donose ta nova sredstva. Radilo se puno na dizanju budžeta grada Mostara i tu smo jako uspjeli. E, naime, sadnji budžet grada Mostara je 157 miliona, što bi značilo da smo u tri po godine tri puta povećali budžet grada Mostara. Ovaj, puno je razloga tome zašto je to tako, a glavni razlog je što je ova gradska uprava počela funkcionirati, kvalitetno koristiti resurse, povlačiti sredstva iz Evropske unije. Radili smo puno i taj rezultat se vidi. Naravno, vraćali novac ponovu u infrastrukturu. Ideja nam je bila da kroz infrastrukturu, s obzirom da smo turistički grad, napravimo taj jedan dodatni iskorak da je kvalitetniji boravak u gradu na koncu konca i za građane. Aerodrom kao nekakav booster čitave ekonomije, čitave regije ovdje. Uspjeli smo u tom projektu, bavili smo se kako prebaciti se iz onog da nam se turizam sam dešava u nešto što znači moderno upravljanje jednom turističkom destinacijom kakav je grad Mostar. Dobrim dijelom smo tu posao završili uvođenjem vinjete Mostar Pass kartice. Trenutno sa UNESCO zajedno razvijamo program menadžmenta upravljanja jednom destinacijom po zaštom UNESCO. Tu smo već u nekakvoj završnoj fazi. Osnovali smo turističku zajednicu s jednom idejom da između ostalog vodiči budu uh, nešto što je u sustavu kad turist dođe da doživi grad Mostar, ko bolje može grad Mostar predstaviti od domaćih turističkih vodiča u jednoj strukturi posloženoj da oni obiđu u tom momentu i neke druge destinacije koje nisu samo stari most. Vidimo već ogroman pritisak na stari grad i nekomfor i stanovnika u starom gradu, a i turista. Već je vrijeme da počnemo upravljati turizmom u kontekstu da turisti koji dolaze možda kad je gužva u starom gradu obiđu neku drugu destinaciju pa se onda vrate u stari grad. To su sve mehanizmi koje rade i druge velike turističke zajednice, odnosno turističke destinacije koje imamo u regiji, učimo od njih, ne pravimo greške, tako da na no, dobrom smo putu, ali evo, Mogu bih me ja dujutru pričati o Da, puno o si... toga, evo, kao što smo rekli, puno toga u istinu je urađeno, ali Uh, nama stanovnicima se sve to čini sporo dosta. Dakle, puno je vremena prethodno bilo i izgubljeno, uh, da, da su stvari jednostavno stajale na mjestu, što znači da se nazadovalo. Uh, I ljudi, ja mislim, da su s pravom očekivali ono, idemo sada preko noći, treba sve, da, jel, treba da svane sada. Uh, mislim da su ljudi s pravom imali takva očekivanja, jer ono, Šta, što drugo ljudi da očekuju, jel? E, sada ne mogu ljudi ući u, ni u tvoje cipele, ni u bilo koga u gradskoj upravi, niti trebaju ljudi, imaju za ono što da. žele želi. Recimo, ono što meni neprestano smeta su ove sporedne ulice. E, ovi dosta glavnih ulica je obnovljeno i obnavlja se, mada i tu možemo pričati o dinamici koliko je to brzo, to je sporo se događalo, ali evo ne znam, Ilići, Rudnik, pa dijelovi centra dva, samo evo ovako na pamet da ih pa nabrojim, Franjevačka. Uh -huh. Dakle, što je s tim dijelom uh, rekonstrukcija? E pa vrlo jednostavno, vi da bi infrastrukturu u gradu Mostaru financirali, naime morate sredstva iznaći. Kako sam već rekao, tri puta smo dizali proračun i to je bilo dovoljno sredstava da pokrenemo i to je nekakva strateška odluka bila da se prvo rade glavne ulice. Pa ćete se sjetiti rekonstrukcije Iličke, svih ovih ulica koje smo radili, pa do trenutno uh, ulice Petra Krešimira četvrtoga. Uh, Fejčeve koja se trenutno radi, jako puno ulica se rekonstruiralo i uglavnom jesu u pravoste, to su glavne ulice kroz grad Mostar, ali to je bila nekakva odluka strateška da se prvo glavne ulice naprave i onda da ulazimo lagano u kvartove. Nažalost, vrijeme od tri i pol godine jest dugo vrijeme i slažem se. Ne treba građani i izamnimati kakve mi probleme i s čim se sve suočavamo. Ostalom dobili smo mandat da to rješavamo, pa nema kukanja, već idemo rad posao. Uh, ono što je dobro i što bih htio najaviti, to je da smo upravo stabiliziranjem budžeta grada Mostara, iznalaženje novih mogućnosti financiranja, izradom projektne dokumentacije unutar kvartova, krenuli, odnosno krećemo, urađen je dobar dio parkova, naravno ne dovoljno, Ove, krećemo u ovom sljedećem mandatnom razdoblju da sredimo, ušminkamo parkove iznutra. E, ono što predstavlja dodatan izazov kad je grad Mostar u pitanju i ovo dinamika koliko to brzo ide, dvije su stvari. Jedna od njih je da je nama infrastruktura e, koju vi ne vidite, to ona pod zemljom, odvodni odvodne cijevi, nakapavanje. To ne postoji ili je rađeno za vrijeme Austro-Ugarske ili je rađeno nekad tiki za Austro-Ugarske i nikad nije obnavljano. U vrlo lošom stanju je infrastruktura, podzemna infrastruktura grada Mostara. E sad da ja sam populiza, populista, ja bih vjerojatno rekao vidno, ucite asfalt i bilo, Lijepo će izgledat, malo popravite rubnjake, posadite travi i to pa skoro i ne košta nešto posebno puno. Međutim, ne bih se htio baviti takvim, takvom politikom i takvom komunalnom politikom, već smo odlučili idemo popraviti infrastrukturu, a ovaj gornji dio šminkanja, ono što čovjek stvarno vidi, ovaj, ćemo napraviti, da to bude adekvatno dobro, da ne bude sutra park je super sređen, međutim voda ne otiče od njega. To predstavlja prilično ozbiljan izazov jer vi morate iznaći dodatno veća sredstva jer uvijek je taj park košta dvije trećine su onoga ispod zemlje, a jedna trećina je onoga što se vidi. Jedna stvar, druga stvar, projektna dokumentacija, a onda dođemo do jedne činjenice koja i meni nije draga, ali se nažalost nosimo s njom, to je da svjedočimo zadnje tri, po 4 godine nekako odljevu radne snage kad je građevina u pitanju. Trenutno u Mostaru imate gotovih projekata za implementaciju koji bi se mogli, mogli bukvalno ujutru početi raditi. Međutim, nemamo dovoljno građevinske operative koja bi se prihvatila tog posla. Um, osim što su ljudi otišli što nemamo te građevinske operative i opterećuju nas još pod navodnicima opterećuje radi se autoput u blizini Mostara i veliki infrastrukturni projekti gdje je dosta građevinske operative upravo iz grada Mostara angažirano sve ozbiljne firme na ovaj ili na onaj način rade i ostale ceste ne samo gradske. Tako da imamo tu jedan izvjestan izazov, međutim meni je drago da su ti projekti osigurani i oni će se desiti. Da li dva mjeseca ranije ili kasnije, volio bi da je ranije, ali Evo, desi će se kad se dese, bitno je da se dese. Sačinu to od prilike da, da Mostar ima potrebu za, uvozo, za uvozom radne snagi? Pa ne samo da ima potrebu, već sljedoči već dva, recimo, evo, samo da ta dva projekta spomeni, iako puno ih je više, ali dva kapitalna projekta poput, poput olimpijskog bazena u Mostaru i, i dvorane ovdje, kad prođete vidjet da su to uvezani radnici iz istočnih zemalja, Ja razgovaram naravno sa izvođačima na dnevnoj bazi, rješavamo neke probleme koji se pojavljuju na terenu i upravo mi oni svjedoče da je, da je potreba velika za radnom snagom i ovaj dio koji sad trenutno radi da nije njih još sporije ili nikako ti projekti ne bi išli. Međutim, to su izazovi i malo šire regije osim Ostara. Nama valja živjeti s njima i znalazi uvijek neka nova rješenja i to ja mislim uspješno radimo. Uh, kad evo spominjemo i dvoranu i bazen, opet ono što ljudi zanima, kada će se to završiti? Pa evo, ja sam davo nekakve prognoze za dvoranu. Tad sam to davo razmišljajući otprilike kako će ići dinamika, ali ne utemeljeno baš na točnim parametrima. Danas sa zadovoljstvom mogu najaviti da smo završili priču oko financiranja dvorane. Naime, dobili smo zeleno svjetlo od, od vijeća ministara Bosne i Hercegovine za uh, onaj formalni dio dogovaranja uvjeta kredita. A hoće li on biti ili neće, nije uopće sporno. To je bio taj moment koji ja možda sam predviđao, a nisam bio siguran. Danas sam siguran da je to to. Sukladno tome i informacijama koje dobivamo od izvođača, a tiču se upravo dinamike kojom oni mogu implementirati taj novac, možemo očekivati da će dvorana se krajem 2026. otvoriti. Inače, evo da par informacija možda podijelimo s dvora, od kod dvorane, ona ima kod 750 parkirnih mjesta, ona su gotovo spremna da to nije jedinstven objekat, mogli bi se već pustiti u funkciju. Ovaj gornji dio vidite, svjedočite da radimo, čak se bavimo i parterom, odnosno infrastrukturom oko te dvorane, idemo nakako, nakako sve kompletno završi da to bude baš biser grada Mostara. Radili smo puno na energetskoj unčikovitosti kad je dvorana u pitanju da smanjimo troškove održavanja dvorane kako ne bi bila sutra sudbina, ne znam, spaladijuma ili arene ili nekih drugih dvorana koje su u regiji rađani za potrebe nekog prvenstva, kasnije ostali optrećenje lokalnim zajednicama. Tu smo vrlo odgovorni, radimo, imamo već upite od ozbiljnih kompanija koji bi se htjeli uključiti u rad tih dvorana u kontekstu iznamnjivanja prostora, jer Mostarska sportska dvorana nije isključivo sportska dvorana, ona ima ogroman kulturno-zabavni sadržaj ispred, to je onaj dio trga kreme pasa i to će zasigurno osigurati nekakav dodatni prihod dvorane kako bi ona mogla biti dobrim dijelom održiva. Bazin? Bazen je projekat koji je sad sa 12 miliona maraka već ugovoren, trenutno su radovi u tijeku, ja sam prije par dana obišao lokalitet, e, očekujemo on je dvogodišnji projekat, za dvije godine bi trebali imati u konstrukciji završen bazen, nemamo nekih većih trenutno izazova, imali smo u početku ozbiljnih izazova, s obzirom da je lokacija bila opterećena i nekakvim prostorijama koje su koristile škole. To je trebalo sve riješiti, napraviti plansku dokumentaciju, izraditi projekat, osigurati sredstva, provesti natječaja. Mislim da smo u rekordnom roku to završili, ali opet mogu razumjet kad se najavi bazen, ljudi su ono gdje je Ali, nažalost, postoje procedure koje moramo ispoštovati, ali to ide jednom svojom dinamikom i on će biti završen. Ono što je važno, da je financijski osiguran, da nemamo izazova, da kažemo, evo sad smo napravili pola, šta ćemo sad? Uh, ono što je još jako važno za, za kvalitetu života građana Mostare to je pitanje vrtića, uh, velika je, stvarno ogromna je navala na gradske vrtiće i općenito uh, svi su popunjeni, jel? Uh, radi li se tu u tome dijelu što? Pa dva su smjera koja smo mi promišljali i evo, sudi se reći, već i dijelom implementirali. Prvi smjer je da radimo razvijanje novih kapaciteta gradskih vrtića, jer nažalost nijedan gradski vrtić od 90-ih godina nije rađen, čak da ti kad i u onu bivšu državu. Mi trenutno radimo i financijski osiguran vrtić u Rodoču i završavamo sve predradnje da počnemo vrtić u centru 2. To će biti dva nova gradska vrtića sa ozbiljnim kapacitetima. Međutim, razmišljanje je bilo ovako, obzirom da se u Mostaru pojavio vrlo ozbiljan privatni sektor koji se bavi prečkolskim odgojom. U razgovoru s njima, u nekakvom brainstormingu, kako oni funkcioniraju, kakve su to ideje, kakvi su to ljudi koji to rade, smo shvatili da tu se krije jedan ogroman kapacitet i da uopće nema niti jednog razloga da ti ljudi ne budu dio jednog većeg sustava. E onda smo tražili od njih, ok, vi ćete se standardizirati da budete u skladu sa zakonom gdje je Županija donijela jedan zakon koji propisuje standarde i normative kad su pitanju, kad je u pitanju predškolski odgoj. Onog momenta kad dođete na taj standard, nema nikakvog razloga da moje ili nečije djete ne ide u jedan takav vrtić, jer to su uspješni modeli koje vidimo po zapadnim zemljama. I ponosan sam i na gradsko vijeće i na sve nas da smo se odvažili ići u tom smjeru, jer je to ono takozvano javno privatno partnerstvo u nekom najširem smislu. Osobno sam netko ko zagovara čitav svoj mandat da se moramo svi uključiti u razvoj svoje lokalne zajednice da se ne treba plašiti privatnog kapitala koji daje dobro i nekakvu nadgradnju. Naravno da to se skupa mora biti kontrolirano, naravno zna se šta znači jedna lokalna zajednica i odgovornost prema njoj, ali je ali su dobro došle privatne inicijative, razmišljanja privatna, naravno i novac koji ljudi ulažu. I to vrlo odgovorno radimo i to je dobar smjer, u tom smjeru ćemo i dalje ići. Povećali smo broj djece u vrtićima u kontekstu subvencija, ta mjera grad Mostar košta nekdo oko 6 miliona maraka ukupno i ovaj ponosan sam da, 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 da je projekat zaživio jer sam bio skeptičan ako se sjećate čak na sjednicama su govorili biće neće biti interesa ili bit će malo novca i ostalo. Danas svjedočimo da su se svi vrtići privatni uključili, zadovoljili standardne normative, povećali svoje nivo usluge, dodatno ponudili još jedan veći level možda čak i od gradskih vrtića i to je jedan proces u kojem smo krenuli i idemo i to je, on je dobar. Pritom nećemo zanemariti otvaranje i gradskih vrtića dalje, jer je vrlo važno kad idete javno, privatno nekako usklađivati, da javno ostane na jednom nivou, da ne bi ono pod pritiskom privat, privatluka i kapitala negdje zamrlo. I e onda imate situaciju da je privatni sektor prejak u toj branži i nemate onaj korektivni mehanizam javnog. Slična stvar se i u zdravstvu događa u nekim drugim segmentima i u tom kontekstu odgovorno tvrdim da ćemo mi kao administracija javni sustav čuvati, ali nikako ne bi tu sukobu s privatnim, već upravo u jednoj, jednoj finoj koheziji, u jednoj gdje svi imamo dobit od toga. Vratimo se malo na proračun, 150 milijuna, sjajan rast, jel, izvrstan. međutim, evo prije nekoliko dana ovdje u toj stolici je sjedio tvoj kolega, dr. Teo Tomić, on je kandidat HDZ-a 90. za ovdje za Jugozapad. I on govori e, dosta ekstenzivno o tomu kako se ne vidi gdje su ti novci otišli. Dakle, kroz četiri godine, e, stotine su milijuna u pitanju. E, kako bi odgovorio ti na, na, na tu konstataciju? Pa nije točno. Nije točno da se ne vidi. Pa je upravo smo pričali. Vidi se. Znači, Petra Krešimira četvrtog nije rekonstruira se od, ne znam, kojih novaca? Od tih novaca. Fejčeva se ne rade, ne znam od kojih novaca, već od tih novaca. Advent u Mostaru se organizira isto s nekakvim novcima, ne pada to s neba i nije besplatno ništa. Subvencija vrtičke djece je upravo od tih novaca. Svi projekti koji su rađeni u gradu, ja bi mogao nabrajati, jer njih je jedne prilike sam brojio negdje oko 300 trenutnih u budžetu grada Mostara i na koncu konca, ako bilo tko sumlja gdje su ti novci, može otvoriti budžet 2020. godine, pa 2020 prve, pa smo radili, mislim, i rebalans jedan u među vremenu, pa budžet 2022. 2023. 2024. pa provjeriti, tamo se piše, transparentno je, nema ništa zakulisno da bi sad neko sumljao jesu li ti novci otišli negdje. Bože dragi, to je provjerljivo. Znači, vrlo transparentno vozimo u gradsku upravu. E, rade se, ogromni su to projekti. Sad ne mogu komentirati ovo, te ovo, vjerojatno u potrebi da možda nekako je li on kao kandidat ili nekako pretendent da uđe u vijeće ima potrebu to iskomentirati na takav način ali vjerujte mi to su javni dokumenti budžeti se objavljuju slobodno provjerite gdje koja marka otišla i onda ćete znati gdje su još jedan još jedan element u ovom pozitivnom pozitivnom dijelu priče o, o mandatu nešto što se meni silno sviđa i što pozdravljam i mislim da to treba dalje osnaživati je a, Kulturni sadržaj u gradu su eksplodirali i to je sjajno. Ljeti i zim. Dakle, sad treba još osnažiti proljeće i jesen. Ali ljeto i zima stvarno e, mislim da su za svaku pohvalu i da građani Mostara su pokazali da uistinu im treba neki javni prostor, sadržaj da se može i obiteljski doći, pa i na večer sa društvom i zabaviti se i preko dana i za sve uzraste. E, imali tu nekih novina, tako da kažem, u nekim planovima. Dakle, imamo ljeti je Mostar zapravo jedna otvorena pozornica, što je sjajno. E, pitanje ide u smjeru jeseni i proljeća, jer zimi imamo isto dosta, dosta bogato, ali evo šta ćemo sa ovim ostatkom između ovim prostorom? Pa evo, drago mi da ste to uopće stavili kao temu, jer ja dugo vremena zagovaram grad. To je grad, to je život u gradu. Ovo, samo još oprosti, ovaj, uh, poneki ovako moj malo mrgodni prijatelj znaju reći a, gužva zbog, ne znam, zbog polumaratona, a, buka mi sa Kantarevca. A ja govorim onda fino, idete na Veleži, živite na Veležu i tamo vam nije buka. Ako ćete živjeti u gradu, to, to se podrazumijeva, to je život u gradu, jav. Naravno. E, ma gledajte, evo, kako sam rekao, drago mi je da ste tu temu nabacili, jer ja često znam reći, e, mi ćemo, odnosno ja bi volio što prije završiti sa lampama, asfaltom, betonom, da u jednom momentu kažemo, evo, to je to, pješačke staze imamo, biciklističke staze imamo, imamo uredne ceste, održavamo to, imamo urednu rasvijetu, javnu gradu i super. Ono što čini jedan grad gradom je upravo ovo što ste spomenuli. Ljudi koji žive u tom gradu, oni moraju biti sretni i zadovoljni. Naravno da ovaj segment infrastrukture je bitan, jer svi mi idemo, prometnicama se vozimo, djeca nam idu u školu, trebamo sigurne prometnice, pješačke prelaze i sve ono što čini komunalu u najširem smislu. Međutim, bez kulture, bez ovih manifestacija, bez ovog svega, ovo ne bi imalo nekog smisla. Naravno da smo paralelno radili te, ta dva segmenta ovaj, naše aktivnosti i e, u sudu se reći da smo uspjeli. Grad Mostovar je postao kulturna pozornica ovog dijela Balkana. E, zašto je to rađeno? Evo ovo što sam iz početka rekao, zato što želimo našim građanima vratiti grad u doslovnom smislu. Jedna stvar. Druga stvar, e, Ta priča oko manifestacija i svega nema neku političku dimenziju, pa se tu druže i razgovaraju ljudi iz različitih nacionalnih grupacija, iz različitih vjerskih uvjerenja i svega ostalog. Ja osobno sam doživio da evo, i na Adventu i na Ramazanu i na um, Mobi i na Mostar Summerfestu i na Mostaran Vikendu i masi ovih manifestacija koje radimo, dolaze ljudi, druže se ugodno, im je i pomalo, ajmo reći, zacijeljuju te neke ratne, rane ratne priče, nekako se u dobroj atmosferi lakše ponovo razgovaramo. Jednostavno, to mora tako biti. Grad mora učiniti sve da njegovi građani se skupe na jednom mjestu i da krenu zajedno u nekoj dobroj energiji u dobrom smjeru. E, nadalje što je bitno i gdje je još jedan od razloga bio zašto smo jako puno ulagali u, u, u manifestacije i ono sve što se čini kulturom, manifestacijama e, i sportom. E, naime, ovo kako ste rekli, grad Mostar je turistički grad i svi pričaju kako treba produžiti sezonu. Niko ne govori kako. kako. Bravo. Upravo koncept naš između ostalog je bio da grad Mostar učinimo atraktivnim i interesantnim kroz čitavu godinu kako bi ljudi dolazili. Naravno da je ljetni period najveća gužva zato što je tome tako. Mi smo ljetna destinacija turistička. Međutim, nema nikakog razloga da netko u sred zime ne dođe ovde pa u zadven posjeti i stari grad i ostalo. Nažalost, svjedočimo da stari grad je nakon sezone one ljetne mrtav. Ove godine već svjedočimo da je se ljetna sezona produžila. Zašto? Pa imali smo mob mob je okupila, sa razgovarom s dečkima koji su bili direktno u organizaciji, mob je okupila preko 100.000 stan, stanovnika, preko 100.000 posjetitelja u onih 12 dana koliko je se održavala. E, dolazili su ljudi iz svih krajeva bivše Jugoslavije, čitave regije, e, da bi osjetili malo tu čar street food festivala u gradu Mostaru. Nakon tri godine smo uspjeli zajedno sa tom ekipom dići to jedan, na jedan nivu, da već sljedeću godinu ćemo morati još dodatno gasa da, da to bude veće i veće. Mostar Summer Fest kojem se dočita, on je već lagano brend grada Mostara koji okupi, kad je glazba u pitanju, stvarno zavidan broj posjetitelja. Ove godine smo razgovarali sa organizatorima da im pomognemo da izađu na bunicu. Vrlo jednostavan koncept. Želimo bunicu kad je obnovimo 2,5 miliona trenutno ulažemo u nju, pa evo te u odgovor gdje između ostalog idu novci kad je obnovimo i vratimo onih 70 tisuća kvadrata koje smo svoje vremeno prije rata imali, to je jedan štićeni prostor, da tu napravimo možda dogodine u šestom, sedmom mjesecu ili kad se već dogovorimo, novi jedan veliki festival grada Mostara zajedno sa Mostar Summer Festom da izađemo da imamo dole 10-15 dana festival. Odvojeno od Mostar Summer Festa. Jel? Mostar ne. Summer Fest jedan festival, a na bunici drugi samo s njima kao organizatorima. Pa to? evo, to će biti promišljanje, ne, nema nemam odgovor na tu, uh -huh. na tu temu, još uvijek razgovaram. Ili da se Mostar Summer Fest tamo održi. Recimo kao da... što je bio na početku ovaj... Tako dalje... je. Možda, možda da on kao nešto što je po mom mišljenju Kantarevac već lagano preraslo, je, je, je. da dobije nekakvu novu dimenziju kroz, kroz ovo. Naravno, bit će odluka svih nas zajedno jednog tima koji se bavi tom pričom. Ovaj, ako uspijemo u tom svemu, to će biti dodatnih 15 dana grada Mostara koji je pun turista i svega. Da. Ove godine se pokazalo, po mom mišljenju, da je, da je Kantarevac nije primjerena lokacija za festival, s obzirom da je Mostar Summer Fest puno veći od Kantarevca, taj prostor je jednako mal, jednostavno premal, a moje mišljenje također i za mobu prostor da je premali, ja sada jel, mogu, moja, moj podcast pa mogu govoriti, ja mislim da bi bilo puno bolje da je kao advent, da su štandovi uh, po šetnici, a tamo da je gdje je sad moba, da je samo koncertni prostor, da je tamo piće i tako to, ali da, je, da su štandovi sa hranom, da su kao što su bili, ne znam, za advent. Ali evo, to je moje promišljanje. evo, sam. drago mi je da promišljaš tako. E, zašto? Zato što upravo to govori u prilog tome da i moba raste, da, da to više nije obični street food festival u nekom čošku gdje se prodaju hamburgeri. To postaje društveni događaj. Da. I on će naravno tražiti prostore. Sad, možda... evo... Ono... Kako je bilo sjajno kad je e, advent izšao u park Znači, ono je, ono je super bilo, odlično. Da. Da. E, dakle, proširio se prostor. Odjedno imaš šetat, krugove sa djecom praviti. Tako je. Pa evo iznalazimo svake godine nova rješenja. Puno razmišljamo kako ljudi uveseliti. I, i, I to je ono čime se bavimo. Mislim da je to upravo ono čime se treba baviti gradska uprava na ne nekom velikom politikom. Već kako građanima grada Mostara i svim koji dođu u grad Mostar uljepšati dane to radimo kad je i čistoća u pitanju, kad su i škole u pitanju, festivali, adventi i sve druge manifestacije. Evo sad nekako možda šlagvort ovaj, si mi nabacio. Naravno, fali gradu jedan, fali mu trg. Da se razumijemo, fali mu trg. Mi svaki put imamo poprilično ozbiljan problem tehnički gdje šta organizirati. Sjećate se, nove ovaj godine imali smo Malte ne zadnji dan odluku da bude ondje gdje će biti uz silno negodovanje organizatora, odnosno izvođača, da je njima to premal prostor. Nažalost, nemamo trga i potrudit ćemo se jako da grad i dobije neka prostor. Ono što sad trenutno radimo, Petra Krešimira, ne znam koliko se uprati, ja pokušavam to nekako prenijeti da ljudi vide, ona dio od Aldija do Rondoa će mm -hmm. biti u stvari šetnica koja sad za sad, barem je to moja ideja, naravno, gradsko vijeće mora donijeti neke odluke, ne mogu ja baš u gradu radi sve što meni padne na pamet, ovaj, da se napravi drugačiji režim prometa, da primjer radi u petak u šest na večer, zatvaramo tu ulicu do nedelju u ponoć. Zašto? Da bi za dane vikenda to bila šetnica i onda nam se otvara mogućnost da na toj šetnici radimo nekakve dodatne sadržaje. Da li će to biti OPG-ovi koji će doći po pa jednom danu ponuditi neke svoje proizvode. Um, očekujem da će se u tom dijelu grada razviti malo i um, nekakvi restorani, pa kušalnice vina, Nakako da dobije grad jedno mjesto gdje kad pođeš znaš da je dobar dio raje tamo, nije dovoljna samo fejićev, ona je turistička, e, mislim da trebamo upravo tako razmišljati jer turist koji dođe poslije kad se samo na starom mostu ode kod stranjevaca po autobusi ode, nije to, niti to je to turizam, niti to želimo. Ali kad bi recimo imali jednu priču da sa starog mosta čovjek ode na tepu koju sada evo radimo, pokušavamo nas, napraviti nešto od nje e, kao u velikim gradovima, u Barceloni, u Madridu imate slične takve priče gdje imate domaće proizvode koji se prodaju, odmah se tu i priprema hrana, ali zato nam treba i oni turistički vodiči u kojem smo prišli koji će dovesti grupu, da, jer ne mogu ljudi znat koji dođu iz ne znam bilo koje zemlje da tako nešto postoji u gradu. Teško je to izbrendirati samo kroz medije, ali ako imate svog vodiča koji vodi tu grupu, on će ih sigurno znati provesti kroz najatraktivnije lokacije u gradu, tako da oni sretni odu. Pa da prođe kroz Fejčevu, pa da dođe do je španjolski trg, pa kroz šetalište, da doživi neku priču u šetalištu, pa onda ovaj dio Petra Krešimira IV. sve do Partize, gore pod Partize, do Biskupskog dvora, pa se vr... ogroman je potencijal turističkih mostara, ali moramo se baviti turizmom, upravljati s njim i imati jasan smjer. Strategija razvoja turizma u mostaru u ovoj administraciji je vrlo jasna. Mi točno znamo tri i pol godine u kom smjeru idemo, kako radimo, ono što predstavlja prilično, neko optrećenje i usporava nas u cijelom tom procesu je malo politika, da bude iskren. Do kraja turistička zajednica grada Mostara je bilo poprilično političko pitanje, hoće li se otvoriti, neće, šta je sa županijskom, sva šta je se tu nešto dešavalo, međutim, na kraju smo uspjeli i to iskomunicirati, imamo turističku zajednicu, velika su nam očekivanja od njih, s obzirom da prihod je ogroman a konto boravišne takse koju, koju ovaj, ćemo naplaćivati ili naplaćujemo jednim dijelom sa trenutnom u staru i tu malo peglamo te nekako se dosta je to u crnoj zoni tržišta. E, nije neki veliki izazov to vratiti u normalno funkcioniranje, ali moramo biti svi opredeljeni da nas ima isti cilj. Kad turistička zajednica bude i financijski snažna, ona će moći od Mostara, odnosno regije Hercegovine, praviti neku priču. Bez novca to neće ići. Dobro. A idemo na ovaj malo teži dio, teži dio priče o Mostaru. Šta je teže? <laughs> Sad ćemo vidjeti. Dakle, činjenica je da je Mostar unatoč svemu i dalje podijeljen grad. Kako vrijeme protječe, vidjeli smo dizanje nacionalnih tenzija, kako se bliže izbori, vidjeli smo dosta, dosta toga, vidjeli smo dosta najmanju ruku ljutite retorike vezano za pokušaje izgradnje Mevlane islamskog centra ili interkulturalnog kult, centra, pa prosjede zbog izgradnje HNK. Pa smo onda vidjeli, um, recimo, to tako navijačke incidente, koji nisu bili incidenti, ali su u, u javnosti predstavljeni kao da jesu, recimo, ovo sa navodnom kiselinom na stadionu Veleža i pa onda reakciju dužnostnika koji su to odmah napucali, digli na jednu višu razinu i tako dalje. Dakle, kroz ove četiri godine uh, podijeljen grad, ujedinjen grad, kako se to sve čini? Ma ja sam svoju ulogu gradonačelnika jedinstvenog grada Mostara vrlo ozbiljno shvatio. Do te mjere da se ne li bi muću fajt bilo kime ko grad Mostar pokušava predstaviti u nekom drugom svjetlu. Naravno da smo opterećeni 90-im i da se grad doima podijeljen. Međutim, ja odgovorno tvrdim da ljudi puno više zajedno žive nego što se to čini prema van. Um, odite, ne znam, evo ovaj čas po bilo kojem restoranu, odite u diskoteke na večer, odite prošetat se po gradu. Ja ne znam da ćete imati neki problem proći sad Fejčevom ili starim gradom ljudi žive zajedno, rade. Ja sam došao u gradsku upravu iz jednog kolektiva u kojem žive sva tri konstitutivna, u kojem rade sva tri konstitutivna naroda. I nikom, nikom ne priča ništa ružno i ostalo. Na koncu konca Ne mogu evo govoriti o brojkama, ali desetak tisuća ljudi žive zajedno s Hrvatima na zapadnoj pod navodnicima obali, ova ne vidim nekih većih problema. Ugroze sigurnosti u ostalom, da se ne osjećaju sigurno i dobro, vjerojatno ne bi ljudi živjeli tu. Tako da puno više i to mene jako smeta. Kad imate nekakav incident u Mostaru, vjerujte mi, ja telefon zvoni non-stop. Zovu sa svih medija da objasnim incident. Pritom je to nekakva tinežerska glupost koju naprave. Naravno da je neopravdava. Ja, činjenica je šta god bude u Mostaru, odma se postavlja na, na međunacionalnu razinu. Ne znam da bude ista takva stvar u posušju ili u živinicama, nikom ništa, Ni, ne bi uopće došlo do vijesti. Ali je li u Mostaru, ono odma dolazi u pa svijet jesti, vijesti. Ali, ali zašto? Zato što to očito netkom je interes da to radi. Što to ne radi u posušju ili ne znam, živinicama ili bilo gdje. Naime, u Mostaru, ma neki dan sam baš bio onako razočaran. Priča je kao da su, ovaj incident koji smo imali u Bačevićima, naravno da smo to osudili i uvijek ćemo osuditi, to ne treba raditi. Međutim, ne treba to oni dizati na nekakvu, davati mu ono što nije. Pa onda imate da dojure ih par ministara državnih, federalnih, tu to bože su oni zaštitnici koje čega i ostalo, Ovaj pritom u njihovim lokalnim zajednicama se dešavaju i ubojstva i kriminali, femicid i ostalo. Ovaj i ne pa da nikom iz Mostara da im natrljava nos zbog toga. Oni imaju nekakvu potrebu od jedan put se ovdje pojaviti. I onda ide nekakva informacija da se netom iza toga desio incident u, u Bijelom polju. I naravno da se ja zainteresiram za bilo koji od tih incidenta, vrlo ozbiljno to osvatim, porazgovaram sa, ministrom MUPA i sa komesarom da vidimo čemu se radi, da li trebamo tu intervenirati, da bi prevenirali takve stvari i ostalo uh, i, i donesemo neku odluku, bavimo se tim. Ali razgovarajući tad s ovim čovjekom govori, ma to u Bijelom polju govori, nije to neki ni problem, veli oba djeteta su bila iz iste nacionalne grupe. Ja govorim, pa kako vas nije sramota? Sad, to je kao ok ako se potuku klinci iz iste nacionalne grupe, ali ako nisu iz iste, onda je to to bože... Uh, sukob na nivou Bosne i Hercegovine treba Ljudi, ne valja ni jedno, ni drugo. Trebamo djecu odgajati. Da nar... se ne tuku. Da se da ne, ne, tuku. ne, valja se tuč. Ja. Ne, ne treba tome dodavati nikakvu ni dodatnu dimenziju. Da pače, trebamo svi donijeti nekakvu strategiju prema mladima. Grad Mostar je to i donio. Strategija mlad, prema mladim ljudima, sustavno rješava neke probleme, malo ljetničke delikvencije će uvijek biti. Bilo je, na nama je da to bude u jednom minimumu koji može biti ovdje, da radimo zajedno sa školama, sa sportskim klubovima, da šaljemo poruke kakve šaljemo i da ne pravimo od toga slona. I to je jedno odgovorno ponašanje. Sad, zašto neko to želi poentirati politički na tom svemu, mislim prvo da je bezobrazno, drugo da očito u pomenkanju nekih ozbiljnih tema i posla koji bi oni trebali raditi, onda im se čini da je to super da se pojave ovdje sa vjesnim autima u silnim policijskim pratnjama i, i, i gluposti pričaju. Ovaj, ja ću se siguran sam boriti protiv toga. Ova jedna stvar, jer ja mislim da je to moja na koncu konca i obveza da zaštitim sve do tijednog jednog kražena grada Mostara, jer mi živimo ovdje. I da netko dolazi ovdje i blati nas i priča ono i što nije, a pa neće proći, barem dok sam ja gradonačan. Hajde da vidimo šta je sa ovim interkulturalnim centrom, uh, koji projektom koji gura islamska zajednica, pa priče o Lakšića Haremu, pa o povratku zemljišta i tako dalje. Dakle, uh, hoće li se interkulturalni taj centar graditi u središnjoj gradskoj zoni? Postoji li uopće taj Lakišića harem uh, o kojem islamska zajednica govori i gdje se zapravo uopće može izgraditi taj objekat? Pa hajmo ovako se dogovoriti. Prvo da, da razjasnimo neku stvar. Gradonačelnik, ne daj Bože, da ima protiv bilo kakvog objekta nešto u gradu u Mostaru, ali ima jednu potrebu, a to je da svi radimo po istim pravilima. Da li je to katolička crkva, islamska zajednica, nekakva nevladna udruga ili, ili Jure ili Marija. Svi, za sve nas vrijede jedna te ista pravila. Centralna zona grada Mostara, ja sam to puno puta pričao i zašto se okreće cijela priča na opačke mi nije jasna. Naime, na tom lokalitetu gdje se gdje je islamska zajednica podnijela zahtjev za izgradnju, to je vlasništvo grada jedan kroz jedan. I tu uopće nema spora. Provjerljivo u gruntu, znači nikakvog spora nema. Da li je netkad bio Lakišića harem i šta se sve to skupa dešavalo? Pa naravno, kroz nekakve povijesne knjige vidimo da je tu nešto bilo, međutim, jasan slijed Lakišića harema i veza sa islamskom zajednicom ne postoji. To imate čak potvrđeno i od strane islamskih, zvaničnika koji su u islamskoj zajednici, koji su to tumačili tako, pa ćete vidjeti izjave uh, gospodina Kavazovića i sve ono što se ovaj komuniciralo u javnosti. Kad je u pitanju centralna zona, prvo da se dogovorimo šta je centralna zona, zašto svi u gradu Mostaru misle da je centralna zona onaj komad parkinga iza HNK. Centralna zona vam seže od staklene banke do autobusnog kolodvora, željezničkog kolodvora, do upravo ove ulice u kojoj jesmo ovdje, pa skroz dole do gimnazije. To je jedan ogroman obuhvat koji se naziva centralnom zonom grada i u tom dijelu, kad me pitate hoće li se praviti u centralnoj zoni, ako nađemo adekvatnu lokaciju koja ispunjava pravno formalne uvjete imovinske uvjete za početak gradnje jednog takvog objekta, imaće podršku gradonačelnika, vjerujte mi, to je tako, ne može biti drugačije. I to je cijelo nekakav, ne, jedno vrijeme nekakav motiv koji ja pokušavam ispričati, međutim, e, stalo neko pravi pritisak, evo, ne da Mario. Ma ne može Mario ni dat, ni ne dat. Mario je gradonačelnik koji izvršava odluke gradskog vijeća, znači izvršna vlast, zakonodavna sjedi u gradskom vijeću. Odluke koje se donese između ustalog regulacijski planovi su meni podloga na osnovu kojih ja izdajem ili ne izdajem dozvolu i Tu je negdje točka, ne treba praviti sad cirkus oko Znači, ne može se u gradu Mostaru, zadnje tri i pol godine, napraviti ništa što nije sukladno regulacijskim planovima. I bilo. E sad, spor je da li postoji regulacijski plan centralne zone ili ne postoji. Postoji. Taj dokument je javan, taj dokument stoji na stolu i po njemu se trenutno ponašamo. Pritisak da se, centra, da, da se izda dozvola na tom lokalitetu ima dva problema. Prvo, komisija za izdavanje suglasnosti za građenje, takozvana famozna Švark-Šilingova komisija, koja je oformljena od strane visokog predstavnika. Imala jednu zadaću. Tamo gdje nema regulacijskih planova, da se ipak život nastavi dalje, oni donose stručno mišljenje. Da li se nešto može graditi ili ne može. Ali oni ne predstavljaju zamjenu za regulacijske planove. Tamo gdje imamo regulacijske planove, ta komisija nema šta raditi. Inače bi i urbanizam, i Zavod za prostorno planiranje grada Mostara, to su dvije velike institucije u kojoj radi jedno stotinjak ljudi, profesionalaca, trebalo zatvoriti onda imamo jednu komisiju od pet ljudi koji kažu ti možeš graditi, ne možeš graditi, možeš ti ne možeš. U ostalom, takav model izdavanja dozvola je pokojni gradonačelnik Ljubo Bešlić u nuždi imao, jer nije imao gradsko vijeće, nije mogao donijeti novi regulacijski plan. I koristio je tu komisiju kao manje zlo da ipak grad funkcionira. Izlago sebe tad poprilično ozbiljnim ozbiljnom prekršaju, evo da kažem to u najmanju ruku, da bi grad funkcionirao. Pa onda smo iza tog imali sto nekakvih afera, poput skrade na Bijelom brijegu, ovaj, gdje mimo regulacijskog plana, uz komisijsko rješenje izdal na ta dozvola. Dan danas imamo ozbiljan problem. I dosta takvih objekata po gradu je napravljeno. On je tad, ja mogu to razumjeti s ove pozicije u kojoj trenutno jesam, jer kad vi morate plaću podijeliti, dati klincima, ne znam, platiti prevoz džacima, dati grijanje u škole i sve ostalo, a pa ne možete sebi dozvoliti ili reći vidi ja ću dati ostavku. Ne možete vi sebi dozvoliti, ja neću ništa raditi jer zato što nema vijeća. Pokušavate da preživite. Vi ste dio grada i upravljate s njim. Ali bi bi bio da evo, nema vijeća, ja neću sad ništa raditi. Ne može tako. Onda izvolite da dostavku, pa doće neko drugi, pa možda će on imati hrabrosti da ipak nešto radi, jer u konačnici sve ok, politika, zakon, naravno da se mora poštovati, međutim, postoji ono što je svetije od svega toga, to su građani grada Mostar. I kraj priče. postoji još jedna točka. O, proste, evo, i samo, da. samo da, da, da dovršim, evo, to da, jer će vrlo vjerojatno ovo izazvat nekakvu pozornost, pa pokušavam biti vrlo jasan u objašnjavanju situacije. Da bi grad Mostar pokazao jednu dobru namjeru i iskrene namjere da nema razloga da mi bilo šta blokiramo, smo rekli, ljudi, ajmo donijeti novi, novi, s naglaskom na novi, regulacijski plan u centralnoj zoni. Za njeg treba 24 ruke tiču u gradskom vijeću, njega postoji metodologija kako se on donosi, nacrt, prijedlog, pa se usvaja. To će biti dokument koji će definirati u kom smjeru će se razvijati centralna zona u budućnosti. Ono što mene malo smeta u ovoj cijeloj priči, stvorio se narativ da evo Hrvati, to Bože, pa naravno predvuđeni gradonačelnikom, ne daju u Bošnjacima da se pravi nešto na zapadnoj obali ili da ta famozni bulevar je granica svega, je li, na ratom i ostalim. Ova, to me nije tako. Ja živim na Balnovcu, kremene su dvije džamije na 100 metara od moje kuće, džamije koje su u funkciji koje funkcioniraju, vjernici dolaze tu. I s tim nema niko problem. Ne možete postavljati narativ da ne da neko nešto da se pravi na zapadnoj obali. Ali isto tako budite sigurni da nikad se ništa neće praviti mimo regulatskih planova. Jer nema potrebe. Mi imamo trenutno gradsko vijeće koje funkcionira, usvajaće planove, pravit će se ono što je po planu. Uh, i evo možda da završim s ovom mišlju s obzirom da se stvara narativ da je to jedan interkulturalni objekat i da pritisak uglavnom pravi tu islamska zajednica da se to napravi i to bože ne da mario ovaj ono što me moram priznat i ja sam vjerovao u to u svakom slučaju da će to biti jedan multikulturalni objekat i ostalo ono što me jako razočaralo i i mogu moram priznat malo i Prepalo pod navodnicima kad je to u pitanju, to su nedavne izjave čelnika islamske zajednice, pa je čak i u funkciji predsjednika skupštine ovaj, da su Hrvate tobože postanari, pa to zasigurno one poruke koje je on slao nisu poruke suživota eh, tog nekog interkulturalnog, onog što bi trebala Mevlana u stvari biti. Ovaj, tako da počinje sumljati da ipak iza toga stoje nekakve druge pobude i, i nećemo tak, na takav način ovaj, voditi grad Mostar. Svako najko ko, ne može jedan s drugim živjeti ovdje, nek napusti grad, jer ovo je grad svih ljudi koji ovdje žive. Prošli smo dovoljno tragedije, nekakve zapaljive retorike i sve ostalo da će se to Bože neko odavde da iseliti, neko nekoga ganjat, vode ponovo u onu 90-u i to nije dobro. Evo, prije nego što krenemo na druge neke te problematične točke u gradu, Kakav ti je odnos sa ljudima iz islamske zajednice? Pa iz početka bio fantastičan. Moram priznati, ja sam negde sam, na samom početku mandata uh, biskup Petar Palić je ovaj zajedno sa, sa muftijom i sa vladikom došao u jedan posjet gradske uprave, i imali smo jedan vrlo konstruktivan razgovor. Mi smo negde generacijski tu, pa sam ja tad malo i ušali, rekao, dečki ovaj, ne misleći pritom ništa loše, ovaj, dajte pomozite mi malo, ljudi, sva tri ova naroda su jako bliska vjeri, to je dobro i tako, treba tako ostati. Vaša riječ je jaka, puno znači. I zasigurno ako budete i vi negdje na ovoj liniji na kojoj sam ja pomirenja tih naroda i nekakvog nalaženja puta zajedničkog života ovdje, jer drugačije ne može biti, ne može nestati neko. Ovaj. I tad smo imali vrlo konstruktivan dijalog, dobru raspravu. Išli smo u dobrom smjeru, međutim u jednom momentu se taj dijalog, pogotovo kad je u pitanju islamska zajednica, nekako razvodnio, zamjerali su mi da im nisam dao neku dokumentaciju koju sam to Bože trebao dati, negdje neki zahtjevi nisu ispoštovani, pa sam ja da ne bi stvarno bio nepravedan prema nekom, me tražio, dajte mi popis šta traže ljudi. Ovaj, I tad smo od jedne do druge, treće, pete točke prošli sve, ono što je bilo realno da se može dobiti, poštujući zakon i ostalo, smo ispoštovali ono što nije imalo uvjeta. Sam lijepo napisao jedan uljudan dopis i rekao, vidi ljudi, tu ne može, jednostavno ne može, nije ovo stvar, hoće li neko ili neće. Već je li to po zakonu ili nije, dok smo došli s dokumentacijom, jesu li svi uvjeti koji se trebaju ispoštovati, ispoštovani i, i nikak, ništa iza tog, ni više ni manje nema. Sad trenutno, nažalost, žao mi je da je tome tako, komunikacija nije baš nekoj na nekoj zavidnoj razini, odnosno bolje reći, evo nema je nikako. Ovaj, I dalje sam ja u istoj ideji da su vrata gradonačelnika za svakog otvorena između ostalog i za predstavnik islamske zajednice i da sve nekakve sukobe, nesporazume i sve ostalo možemo samo za stolom riješiti. Nigdje drugo, ni kroz medije, ni kakvim pritiscima, samo za stolom, konstruktivno i po zakonu. Postoji ta jedna ekipa, krug, jel, krug ljudi, što javni, što polujavnih osoba, koje malo, malo koriste Mostar za onako, za, za raspirivanje negativne retorike. Ja se suzdržavam, vrlo sam blag u toj oceni. Jedna od glavnih tema im je gotovo redovno, periodično, partizansko spomeno obilježje. Grozno je ovo što, što, su, što su razbijeni ovaj, spomenici i tako dalje, prije četiri godine smo govorili o tome kako to pitanje treba se e, na ovaj ili na onaj način riješiti, nešto da tu treba uraditi, da je najgore da ostane onako kako je, nažalost, evo, i nakon svog ovog vremena, ne da je isto, nego je još i gore. Mario, što tu učiniti i ne samo što, nego kad? Jer bojim se kako vrijeme bude protisalo da će se ta točka sve više i više i više koristiti za ove negativne političko-politikantske svrhe. Slažem se. Pritom se radi o jednom fantastičnom arhitektonskom dijelu, pa u sudi ću se reći možda na nivou Evrope vrijednom. E, sad da malo pojasnim. Nije uopće problem šta ja razmišljam o tom i gdje ga ja vidim. Naime, ono je tu napravljeno u jednom periodu naše povijesti, kad je napravljeno, mi smo ga evo, naslijedili, ja osobno kao gradska uprava, i naravno da promišlja čovjek o svakom čošku grada Mostara, pa između ostalog o, o partizanskom spomen groblju. Ja ga osobno vidim kao turističku atrakciju pa malo manje vrijednosti nego stari most, ali samo malo. ogroman interes pojedini skupina za, za, za takvom povješću. Naime, kineski ambasador je bio nedavno sa mnom tamo obišao i je. I, I on pokušava meni objasniti koliko je to vrijedan turistički spomenik i koliko bi njima značilo da se pojavi negdje u njihovim brošurama, da bi on mogao privući, pa ste ovo iz Kinema su ljudi. Naravno sam ja svjestan partizanskog spomen groblja i koliko ono vrijedi u ovom kontekstu u kojem priča. Međutim, ono što ljudi ne znaju ili ne žele znati, partizanskim spomen grobljem ne upravlja grad Mostar on je pod zaštitom Komisije za nacionalne spomenike Bosne i Hercegovine. Sad, koliko je absurdna priča? Recimo, mene se proziva za evo, neodržavanje i ostalo. Prvi korak da bi održavali, ono je bila ideja da vratimo ono da popravimo, da se ne mm -hmm. može baš od svuku dući unutra. I iz sigurnostnih razloga i u ostalom uložit ćemo nekakav novac, pa to treba imati smisla i da ga održavamo. Uh, na zahtjev moj, s obzirom da smo radili Petra Krešimira je dio i da nam je građevinska operativa bila gore i da smo mogli vrlo jednostavno staviti ogradu. Projekat postoji za tu ogradu, čak ni novac nije bio sporan, dobili smo novac u budžetu za, za takav jedan projekat. odbijeni smo. Ne može. Nemate suglasnost za stavljanje ograde. Sad, Naravno da sam nisam baš s tim pomirio, ja sam dao nalog svojim komunalcima jer nedopustivo je da sad auto loze unutra pa autobus i mm -hmm. sve ostalo, to je prvi nekakav korak. Sam rekao okej, a izmaknut ćemo se pola metra da izađemo iz obuhvata Partizanskog spomen groba pa ćemo mi napraviti ogradu kako imamo sljedećih 100 metara gore ili, ili dolje prema časnim sestrama. I to ćemo vrlo brzo i napraviti. ako se sjećate ili znate, osigurana je i ona kućica koja je nekako kao prijemna kućica, trijem nekakav gdje bi trebali turisti doći, dobiti osnovne informacije o tom lokalitetu, nalav, platiti ulaznicu za takav jedan lokalitet, jer to treba neko održavati, ovaj, video nazor, osvjetljenje i sve ono što treba je napravljeno i ono se održava. E sad, Naravno da ja tu dobijem nekad i kritike od nekih ljudi koji drugačije razmišljaju i super je da nas ima 105 tisuća u Mostaru i super je da ne mislimo baš svi isto. Ovaj, međutim, odgovornost je u ovom momentu definitivno na meni. pokušavam u nekakvim razgovorima, u dijalogu s takvim grupama koji to možda drugačije vide, objasniti šta je ideja i vjerujte mi zadnje tri i godine sve više i više dolazim na razumijevanje za ovu ideju da to postane turistički sadržaj grada Mostara i ono što je dobro da živimo u demokratskom društvu da ako se nekom nešto ne sviđa neka predstava pa ni Mario ni Jure ni nešto ne morate to ići gledat, ne morate obići, ima puno predstavlja i pozorištu i u kazalištu koje nekom pašu, nekom ne pašu, ali niko nikog ne tjera na to. Ali mislim da je ovaj put trenutno ovako da se to razvaljuje, da svake godine barem dva puta imamo nekakvu negativnu priču iz Mostara zbog tog što to nije stavljeno u funkciju kako bi trebalo biti stavljeno. naravno da objekat jedan poput nacionalnog spomenika Bosni i Hercegovini ima i svoj dnevni red, odnosno kućni red, bolje da kažem. Kućni red u kojem piše šta se može unutra unijeti, šta se ne može unijeti. Pa ćemo se vrlo jasno dogovoriti šta je prihvatljivo u takvom jednom štićenom prostoru šta može ući šta ne može ući kakve su to zastave koje su unose šta kakve se poruke šalju ostalo ulazi to u jednu jedan spomenik koji pripada čitavoj državi ovdje na koncu konca baština možda i šire nekakve regije i imate se ponašati onako kako to nalaže kućni red tog objekta i mislim da je to ispravan i pravi put i ja ću evo dat nekakav svoj napor da u tom smjeru idemo jer me jako ljuti kad se hrvatski narod nazriva fašističkim narodom dva put godišnje, a bezobrazno koristi upravo taj lokalitet da bi se dokazivalo nekom da smo fašisti, pa ni, nismo ni blizu toga. Da, ali dalje ostaje nam problem uh, sa ovim drugim dijelom moga pitanja, to je kad? Jel, a, ako je, ako je zašto spomenika kulture, ako oni su nadležni tu, šta tu učinite? Kako? A do, dobro, ja, ja, ja generalno mislim, pa evo, probat ću vam odgovoriti, ne znam kad, prvo, ne znam, stvarno ne znam, jer to je nešto na što ja ne mogu utjecati. Imam ja sa većim nivojima vlasti i drugih problema, poput državne imovine i svega nešto što opterećuje u lokalnu zajednicu koja bi puno brže mogla rast, međutim, neke stvari se odvijaju na drugim nivojima vlasti gdje mi ne utječemo i jednostavno moramo čekati. Uh, ali nekakva moja generalna percepcija je da priča oko oko spomeničke baštine je dobrim dijelom vezana i za državnu imovinu i te prepore oko da li je to entitetsko vlašništvo, državno vlašništvo, pa šume, pa vode, pa odluka OHR-a o zabrani uh, raspolaganja državnom imovinom, pa posljedice koje su po lokalne zajednice katastrofale nakon takvih odluka, sve to mi skupa komuniciramo prema višim razinama vlasti. Oni pomalo počinju nas slušati, počinju svačati ozbiljnost problema kad je državna imovina u pitanju i spomenici. I Hajmo reći da smo, ako ništa ove zadnje tri pol godine uspjeli nametnuti, da je to tema. Kad će netko od njih biti dovoljno mudar i pametan da kaže, vidi, ljudi, nema razloga da ne popravimo djevojačku školu u gradu Mostaru. Jer i zato nas i pro prozivaju. samo Partizansko spomen grobe problem. Dosta lokaliteta u Gradu Mostaru, ja vidim ih percepcija da su moji gradski i da bi ja trebao nešto reagirati, međutim ja nemam nikog utjecaja. Košto na kasarnu jajce ne može Sarajevo riješiti, tako mi djevojačku ne možemo riješiti, partizansko spomen grobe i to je malo i frustrirajuće. Um, međutim, ne tražim to koalibi, čak šta više. Predlago sam puno nekih mogućih rješenja prema i OHR-u i prema većim nivojima vlasti, um, pa ajmo reći da sam optimističan u, u toj mjeri da ćemo 2024. odnosno 2025. već svjedočiti nekim pomacima jer ovaj model je trenutno neodrživ, primjera radi prenamjena zemljišta i sad vezana u solare i ono sve što se kroz Mostaru komuniciralo, postaje u jednom momentu problem izgradnje koridora PC. Po istom, moment, po istom zakonu se mijenja ili ne mijenja e, zemljište šumsko u građevinsko ili poljoprivredno u građevinsko, kako već, svejedno, jedno. Ovaj, ti projekti će isto ostati. Staće projekti legalizacije u gradu Mostaru objekata koji su iza rata rađeni, koji se mogu legalizirati, Jer nema ništa sporno, a nisu plaćene rente i ostalo. To znači u budžetu grada Mostara mi smo jedan poračunali 250 miliona maraka. Jedini razlog zašto se to ne dešava je da nam odluka o raspolaganju državnim zemljištem priječi tu priču. To je ona famozna OHR-ova koja je u četvrtom mjesecu prošle godine donesena. Radimo na tom problemu, svjesni smo ga, volio bi da i drugi gradonačelnici puno više reagiraju i puno agresivnije traže rješenje toga. Koliko je absurdna priča, recimo je u govoriji činjenica da smo mi 2021. donijeli u prostornom planu industrijsku zonu Miljković. Razmišljajući da je to križanje dva možda najvažnija prometna pravca kad je zapadna Hercegovina u pitanju. Put iz Širokog brega prema Mostaru i put iz Čitluka prema Mostaru. Križaju se upravo u Miljkovićima. I vežu se za južnu obilazicu, direktna konekcija na koridor PC. Na tom mjestu smo vidjeli, ajde pod navodnicima, dugo polje dva. Jednu uspješnu priču gdje će se razviti velika industrija, zona, od koje će možda čitav Mostar živjeti. E, ideja je prihvaćena fantastično i od strane vječnika. Mi smo napravili regulacijski plan, pa parcelni plan, prostorni prije svega. E, izdali sve potrebne dozvole koje su u našoj nadležnosti. Našli 20 kompanija koje su iskazale interes za tom industrijskom zonu, zonom, a konta svih ovih papira odšli na federalnu vladu i ovim putem im hvala. Dali su nam sredstva za početak izgradnje te industrijske zone kao poticajnu mjeru ovaj, gradu Mostaru i odjedan put mi sad stojimo. Što stojimo? Zašto je to državna imovina? E pa sad, pa čiji smo mi? Čija je država? Ne može biti sad da je to nekakav imaginarni pojam državne imovina, jer to neće grad Mostar raditi tu industrijsku zonu jer je državna imovina. Pritom smo mi donijeli prostorni plan. Pre nam je Namjena tog zemljišta je već 2012. bila u tom smjeru da će biti nekakva industrijska zona. Ne možete 2024. donijeti odluku i reći da ne može sad to jer grad se ne planira od danas do sutra, već su to nekakvi desetogodišnji planovi prostorni i čekamo da se grad razvija. Tako da nekad evo nekakvim neodgovornim ili u najmanju ruku čudnim odlukama koje donese nekad neka razina vlasti ili OHR, one na lokalnu razinu imaju tekak uticaja. Ovdje u staru veliki, jer mi pomalo nama i suri vrijeme, investitori su sve nervozniji. što onda on kaže, Mario, ako ne možemo raditi u Miljkovićima, vidi, možemo lupam Čapljini, u Stovocu, u Širokom ili negdje. E, ozbiljan problem. E sad radimo, rješavamo, volio bi ja da je dinamika puno brža, jer sve u očem pričam ima direktnu implikaciju na proračun grada Mostara, ima direktnu implikaciju kroz proračun grada Mostara na sve one mjere o kojima pričam. Hoćemo li brže ili sporije odraditi kvartove unutra, hoćemo li škole brže obnavljati, nove vrtiće graditi, sve, hoćemo li imati dovoljno novca za subvencioniranje dodatnih aviolinija, hoćemo li imati nove kontejnere, pa onda sve, sve, sve jedno drugo veže. To je jedna, grad je jedna puzla koja je vezana jedno uz drugo i kad vi pola toga izvadite slika ukupna, nije dobro. Kako si surađivao sa SDA u ovom mandatu sa, sa Salemom, Marićem i sa Viječnicima, općento sa tom politikom? Pa dobro, imali smo. S početka sam rekao, vrlo važno mi je bilo razviti kulturu dijaloga. Prvi šest mjeseci mandata je bilo poprilično zahtjevno. Ja ne dolazim iz političkog stablišmenta Mostara, došao sam iz jedne sasvim druge branše. E, ostatak ljudi je dobrim dijelom bio već politički nekako, ajmo reći, kontaminiran. Da me krivo ne svate, odnosno bili su nekakvi modeli funkcioniranja od ranije. E, ja sam iskreno rekao ljudi, imam obvezu prema građanima grada Mostara napraviti što bolje uvjete za život mislim da nikakvog razloga nemamo da to ne napravimo. Javni prevoz u Mostaru nema nacionalni preznak, aerodrom nema nacionalni preznak, smeće nema nacionalni preznak, voda treba svima, ceste trebaju svima i tako dalje i tako dalje. Šest mjeseci sam pokušao naći ljude koji slično razmišljaju ili da promijenu svoju političku paradigmu. Na sreću sam našao izvjesan broj ljudi i to je tako krenulo. Kad imate prvi dobar rezultat, onda se svi nakače. Naravno da je u početku bilo ljudi koji nisu to oni htjeli. Međutim, kad vidite impakt evo aerodroma kompletno, konkretno kad je aerodrom u pitanju, ne možete ostati mrtvi hladni ili reći da ono ne valja. Onda nešto s vama nije u redu. I odjedan put i onaj ostatak političara lokalnih koji su bili iz nekih njima poznatih razloga protiv takvih ideja, koji odjedan put oni kažu ovo je super i mi smo to podržavali. Pa ja govorim, volio bih da premotamo one sjednice pa da vidimo stvarno šta ste radili. Svi sve ste radili pod napinje, samo niste podržavali. Bilo je, ako se sjećate, jedna od sjednica, jedan od vječnika izlazi i prerospituje pomoć aerodromu, da to ne nekog smisla, da to treba zatvoriti i tako dalje i tako dalje. Pristojno bi bilo danas doći ispriča priča se, reći ljudi, je bio sam tad u zabludi, svaka čast napravo, jok, oni kažu bez obje, mi smo to podržavali. Luda je, politika je tako interesanta jedna priča. Sad kakve ste očekivanja od ovih izbora? To jest, očekivanja ne samo tvoja, jel, znam, tvoja, tvoja su da pobjediš, ali da. da. HDZ a broj mandata što se tu očekuje, što bi recimo s čime bi se bilo zadovoljno. Pa ovako, ja ću vam reći, s obzirom na, na nekakav feedback koji ja imam, a stvarno jako puno vremena provodim na cesti, na terenu, razgovaram s ljudima, o, nisam izgubio tu energiju da sjetnem malo porazgovaram pa da čujem kako ljudi stvarno razmišljaju, jer čovjek kad se zakopa u ured, onda možda nekad izgubi kontakt sa, sa stvarnim svijetom po tim informacijama koje dobivam s terena i nekako nošem energijom ovog svega što smo pričali učinjenog, mislim da imamo pravo tražiti ili očekivati da ćemo napraviti bolji rezultat nego je to bilo na prošlim izborima. Ono što ne treba zaboraviti, grad Mostar ima možda najspecifičniji izborni zakon uopće Ne znam da li, da li, mislim da tri grada u svijetu uopće imaju ovakav izborni model. Maksimalne kvote, minimalne kvote, sve one ključeve koje su i kroz... Tako da, teško je u Mostaru prognozirati nešto. Međutim, kako ste sami rekli, pokrenuto je. Ja osobno gledam ovo kao prvo polovrijeme i drugo. Tri i pol godine jest dug period ali je za ovu priču o kojoj smo razgovarali poprilično i kratak. Napravljeni su veliki iskoraci u nekim poprilično čudnijim, da ne kažem, skoro nemogućim okolnostima. Uspjeli smo se posložiti. Volio bi da dobijemo priliku da i u drugom poluvremenu odigramo utakmicu koju smo pripremili u prvom poluvremenu, napravili dobar rezultat dajte da završimo. Ono što bi mene jako razočaralo da se recimo to ne prepozna, da dođu možda nekakve druge ideje pa da ovo se skupa vrate nazad. Razlog mog angažmana dalje u politici je upravo to što bih htio dajte da do da upunini ovo napravimo. Da jednostavno završimo ono gdje što smo počeli kako bi konačno grad prodisao, kako bi konačno ljudi počeli normalno živjeti. Bojim se ove retorike koju slušam u ovoj izbornoj kampanji zadnjih mjesec dana, da ili, ili, ili nisu razumijeli u kom smjeru treba grad ići, ili je čisti populizam, nemaju drugih tema, pa se izbori mogu dobiti na svađanju naroda. Ja mislim, nakon 30 godina, da više... Ili možda žele drugačije da se poslože stvari u gradu? Pa, to isto može biti vrlo realna opcija. Imamo političke snage kojima je sve osim mira i stabilnosti interes, osim mirnog suživota i života, čak ne suživota, običnog da. života. Da. Imamo o, evo, aktere iz našeg grada ovdje koji ne izgovaraju rečenicu ako nije zapaljiva. Da. Pa ja mislim da, da, da je to sad što znači, loša strategija njihova ako im je to strategija, iako ja mislim da je to budalaština što rade, ali ovaj narod nije baš glupo ljudi vide ko radi ko ne radi, pa nije da se da sad nešto sakriti, ne da se nikog prevariti možete vi, ja se ne slažem s ono li laži izgovorena sto puta, postaće nekad istina neće, laži, laži uvijek je laž, samo treba otvoriti oči malo gledati ko šta priča ko šta nudi, ko je šta napravio i izbrojiti dva plus dva i donijet zaključujem da je to četiri, nije to ni šest ni tri, već četiri vrlo je jednostavno, do duše dobro, ja možda um, malo pojednostavljujem čitavu priču ali u želji da ostanem neokaljan tim nekakvim zapaljivim političkim temama, pokušavam ja razmišljati kao i normalni ljudi. Mene zanima sutra kad mi u školu pođe ili u škola uredno grijana ili čista, je su li nastavnici adekvatno osposobljeni da moje dječe uče i da mu daju one temelje za budući život. Mene zanima, studenti kad ovdje dođu, hoće li imati odlične uvjete, u gradu Mostaru, e, mene zanima sutra kad se šetam gradom, je li on siguran u 11. na večer. E, I sve to, upravo zadnji mandat, to pripremamo, a dijelom implementirano i radimo. Da je grad Mostar modern, siguran, razvijen, na koncu konca, slogan koji smo evo, i ponudili našim biračima je u tom kontekstu. Da, Most, da grad Mostar ostane siguran. Jer on danas jest. Ja ću vam, pevo malo i možda privatno neke razgovore sa investitorima, s ljudima koji su počeli svoje biznise u Mostaru, ja govorim, oprosti, šta te drži u gradu ovdje, s obzirom da postoje Beč, Berlin, Paris, nekakve svjetske metropole. I najčešći odgovor je sigurnost. Ja onako malo začuđen, ja govorim, kako misliš sigurnost, s obzirom da je država onako poprilično stalno se nešto drmucka. Ovaj. Ne osobna sigurnost. Ja sam ovdje došao s obitelji, tu mi je i žena i djeca i ja nemam problem kad mi djete u 11 nije u kući, znam da je sigurno negdje u gradu Mustaru. I to mi je bilo drago čut. Sad, to može samo rasti jer grad je u svojim smjernicama i u strategiji razvoja 2022. a 2027. sigurnost stavio na ogromnu ljestvicu, odnosno na nekakav ljestvicu prioriteta pri samom vrhu. Zadnje tri i godine smo jako ulagali u sigurnosni sustav, poput kamera, poput urbane sigurnosti u kontekstu uređenja parkinga mirujućega, poput, između ostalog, stubića, pa spuštanja trotova. Sve što je rađeno u gradu Mostaru išlo je se u smjeru sigurnosti jer smo shvatili da ljudi hoće sredinu da se ugodno i sigurno osjeća tu svjedočimo sad povratku jednog velikog broja ljudi koji su zadnjih 10-15 godina iselili iz Mostara. I mene je zanimalo zbog čega se vraćaju. Ne uzimam sebi za pravo ili ne razmišljam na način da smo mi nekakvu veliku revoluciju napravili pa joj ljudi se vraćaju. Nije to tome tako. Vraćaju se iz razloga što se ne osjećaju sigurni u zapadnoevropskim gradovima. Zbog migranskog vala i svega što se dešavalo u zapadnoj Evropi, ljudi jednostavno Nemaju više onu sigurnost i vraćaju se ponovo ovamo. Mislim da je to čak jedna prilika da oni kroz deset godina su sigurno stekli neke vještine, navike i dobre stvari mi bi morali biti pametni da konačno, da ne profučkamo dva put šansu dobrih ljudi, da nam ne bi došli popet otišli, da jednostavno ih dočekamo otvorenih ruku i kažemo, vamo zajedno praviti ovaj dio Evrope kao jedno ugodno mjesto, možemo to, svi preduvjeti postoje da to napravimo, samo nam treba malo, malo pameti, malo pameti i dobre vjere. Mario, jedna tema o kojoj se ne razgovara, gotovo pa nikako, ili je možda meni promaklo, možda se razgovara, ali da ja nisam čuva, to je stanogradnja. Dakle, mm. cena kvadrata u Mostaru je prestrašna. uopće se ne gradi toliko puno. Gradi se ponešto, ali s obzirom na potražnju, to je zapravo zanemarivo. Šta ćemo, šta ćemo s tim? Šta ćemo, gdje su nam nova naselja? Slažem se, je. Desila se eksplozija cijena u, u stanovima. Kako da je Zagreb, ono. K'o da pa smo je, na moru, malo ne. Je, je. ali svjedočimo, čitava regija is, ispaljuje. Puno je razloga. Prvo, izgradnja je poskupla oprilično, repromaterijal i ostalo svjedočili smo onoj ludoj inflaciji zadnjih godina. Manjak radne snage, pa sve to skupa sporije ide. Mostar imao još taj problem, ono, ne znam, ali ja mislim da možeš ti uhvatiti. Mi nismo imali uvjete za izdavanje novih dozvola. Jednom momentu je sve stalo. Naravno da se potreba za stanovima povećavala u tom periodu. Sad je krenula naglo stanogradnja u Mostaru, ovaj čas ja mislim da se radi oko 700 stanova ukupno u gradu Mostaru. Cijena je otišla u nebo, slažem se. Naša interventna brza mjera, koja jedina se mogla donijeti u tom momentu, jer ja ne mogu tržište, izživimo u jednoj slobodnoj liberalnoj ekonomiji ne mogu ja tržište regulirati. Niti trebaš. Bravo. Međutim, interventno smo rekli, ljudi, i sjeli sa županijskim nivom vlasti, dajte da kako, kako možemo pomoći. Tad je bilo realno, s obzirom na budžetska sredstva i jednih i drugih, da grad Mostar sa maksimalno 15.000 maraka pomogne kupnji prve nekretnine, a da županija e, porezki prihod koji je direktno naš prihod subvencionira kako ne bi oštetila grad, a pomogla mladim ljudima. I to je super mjera i ona funkcionira, ide. E, ja imam informacije da se u izvjesnom broju i koristi i to mi je drago. Međutim, nismo tu stali jer to neće biti dovoljno. E, razmišljamo o modelima s obzirom da, da grad Mostar u pojedinim zonama grada, još uvijek atraktivnim zonama grada, ima dosta svoje imovine u kontekstu zemlje. Uh -huh. ovaj, razmišlja se ozbiljno o jednoj varijanti poticaj nestanog gradnje, šta god sad to u najširem smislu značilo. E, razgovaramo s razvojnom bankom, otvoreno da probamo kamate subvencionirati na kupovinu prve nekretnine. Nako poprilično smo široko i ozbiljno shvatili tu temu i tražimo šta je najbolji model kako bi najviše pomogli. I to će se vrlo brzo realizirati. Uspjet ćemo mi nekako, hajmo reći, iskompenzirati. S druge strane, imate još jednu pojavu, vjerojatno zbog tako skupog, skupih stanova, da se prigradska naselja u dobroj mjeri ponovo su počela se nekako buditi. Ljudi imaju nekakvu zemlju gore, imovinu, e, počinju praviti kuće. E, pa da moram priznat da mi nije, nije mrzak ni takav trend, jer je generalno nekako evropska i politika ide u tom smjeru e, da ljudi i konfornije i sigurnije žive u nekakvim prostorima gdje, gdje e, mogu možda osigurati sebi nekakvu i poljoprivredu ili OPG-ove i ostalo. Um, sad, da ne ostane dojan da bi volio da svi odu u poselima živiti, ne, ni u kom slučaju, već, um, ajmo reći da trebamo naša prigradska naselja ipak doživiti, jer grad Mostar jest jedna velika teritorija, 1170 kvadratnih kilometara. To je za usporedbu, recimo, deset puta veće nego Barcelona. Ne znam, podatak taj je imao, mi smo jedna od najvećih općina, teritorijalno gledano. Um, To predstavlja nama poprilično veliki izazov da povežemo sve te udaljena mjesta infrastrukturno. Ali se trudimo, prepoznali smo da je ogroman potencijal i turistički i poljoprivredni za razvoj, te regije, upravo u tim prigradskim mjestima, čak i malo udaljenim, poput Goranaca, Podbeležja, Gubavice, Pjesaka, Bijelog polja i ostaloga, da je jedan fokus, jedan dio budžeta ide prema tom smjeru da njih osnažimo, ojačamo, kako bi sutra turist ne samo bio u Starom gradu, već možda i obišao Čitavu tu priču, pa evo jahao konje na gorancima, vozio se kvadovima i ne znam, buna, bunica. I sad široka je priča, da ne otvorim jednu novu temu, ali jedno polje u kojem jako puno razmišljamo, tražimo najbolje modele koje su i implementirat ćemo to. A sjever i jug, dakle, o tome isto nekad ranije bilo dosta priče, u zadnje vrijeme ne čujem je jeli uh, iz urbanizacija severa, severnog dijela uh, grada, južnog dijela grada. Znači prvi planovi koji su donešeni u ovom mandatu su upravo bili regulatski plan sjeverni logor i regulatski plan jug, odnosno kolonija stotina rodočita je dio južnjeg. Uh -huh. Uh, i danas svjedočimo građevinskoj aktivnosti, dola se radi par objekata na jugu i potencijal za izgradnju stambenu tog dijela je tu ono da bi mi potpomogli da ono postane atraktivnije je upravo ova priča oko južne obilaznice, novog ulaska u grad Mostar, radimo puno na javnom prevozu da povežemo te dijelove kvalitetnije s gradom u starom, da ne morate sjesti u auto, da imate svako 15 minuta nekakvu autobusnu liniju do Španjalskog. Čak idemo i u onom smjeru da jednu šetnicu promišljamo kraj Brda Hum, kako bi ljudi mogli iz biciklom ili pješice doći iz Rodoča do, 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 evo, do koncu konca do Franjevačke, ovaj, kako bi već bili u gradu. To su sve udaljenosti od par minuta. Uh, fizičku barijeru imate jer je Brdahum stoji tako kako stoji, nekako dijeli taj dio Mostara pa se doima da je puno dalje, međutim to je jako blizu i nama je, na nama je da infrastrukturno to i dokažemo, da je to blizu, da stvorimo pored ujete kako bi se investitori što lakše odvažili da krenu. Jednog momenta kad krene stanogradnja dole, ja vam garantiram da će to biti eksplozija. Na koncu konca mislim da bi generalno centralna kotlina trebala biti strože regulirana kad je izgradnja u pitanju, jer nestaće na zeleni površina, ugušit ćemo grad, neće biti konforan i lijep za živjeti, a pritom na 3 kilometra I sjeverno, i južno imamo ogromne poljane koje nisu iskorištene. Ista priča sa sjeverni logom, napravljen je fantastičan regulacijski plan. Ono što je mene jako ražalostilo, na zadnjoj sjednici smo uh, donijeli odluku da ćemo prodati jedan komad zemljišta da se krene upravo ova izgradnja. Taj novac bi se koristio za izgradnju Džačku, taj prihod bi se koristio za izgradnju ovoga, uh, Doma zdravlja Stari grad, jer oni u Brankovcu imaju vrlo loše uvjete. Uh, SDA, odnosno vječnici i tako, koalicija, su rezolutni bili za u razgovoru zašto ovo blokirate, nije racionalno, ne znamo ko će kupiti. Ja govorim, poanta javnog nadmetanja je upravo to da se ne zna ko će kupiti, da kupi onaj ko bude najbolji ponuđač. Međutim, očito su oni tu vidjeli neku ugrozu, da li će to kupiti, ne daj Bože, Hrvat, Srbin, Kinez, Japanac, šta ja znam, neko ko možda nije njima naklon ne znam uopće kako razmišljaju, da je šizofrena jedna priča, ovaj, da me je to jako razočaralo i e, bojim se budu li oni značajnu ulogu igrali u buduće ovaj, vlasti, gradskoj upravi, da će biti vrlo teško nekakve ove stvari o kojima pričamo zadnja dva sata ovaj, napraviti i od grada Mostara učiniti grad. Međutim, ja sam siguran da su pomalo ljudi svjesni ko se ovdje trudi praviti grad, ko je ovdje destruktivan i da će se to jasno vidjeti na sljedećim izborima i, i, i da će ljudi prepoznati da daju podršku onom koje, koje se dokazu u ovom svemu. Mario, hvala ti lijepo. Hvala tebi, Jure, evo, bilo je ugodno razgovarati i nadam se da neće proći opet četiri godine da se vidimo da ćemo imati prilike razgovarati još. Joj je to Mario Kordić, gradonačelnik grada Mostara. A ne zaboravite se pretplatiti na YouTube kanal podcasta Bura. Vidimo se uskoro.